Na republičkim takmičenjima u minuloj školskoj godini prve nagrade osvojila su 53 učenika pirotskih škola. Za postignute rezultate dobili su novčane nagrade grada Pirota. Ja sam bila na republičkom takmičenju i sa mojim drugaricama sam osvojila drugo mesto. Trudili smo se i naporno smo vežbale i nadam se da ćemo i na drugim takmičenjima da postignemo opet neko mesto. Ja sam učestvovala na međunarodnom takmičenju u Sofiji u okviru predmeta preduzetništva što se tiče biznis plana na engleskom jeziku i moja grupa je osvojila prvo mesto. I povodom tog takmičenja osvojila sam besplatno školovanje na ekonomskom fakultetu u Sofiji. Učestvovala sam na republičkom takmičenju iz matematike, tu nisam osvojila nikakvu nagradu, i na republičkom takmičenju iz fizike, tu sam osvojila drugu nagradu. Ja sam ove godine po treći put za redom osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz mašinstva, profil bravar. I meni ova nagrada znači, odnosno takmičenje znači za upis na mašinski fakultet u Nišu. Najvažnije takmičenje ove godine je bila fizika, gde sam na republičkom takmičenju osvojio prvu nagradu i prvo mesto, a takođe sam iz matematike osvojio drugu nagradu na republičkom takmičenju i na međunarodnom, tačnije na Balkanskoj olimpijadi turnira mladih fizičara smo ekipno kao reprezentacije Srbije osvojili drugo mesto. I ove nagrade dosta znače i takođe nas dodatno motivišu da se i sledeće godine takmičimo i postižemo i nadalje uspehe. Oni koji su osvojili prvo mesto nagrađeni su sa 12.000 dinara. Nagrada za drugo mesto je 10.000, a za treće 8.000 dinara. Ovo je jedna od nekoliko mera podrške grada Pirota učenicima pirotskih škola. Sve češće čujemo da nema ništa od škole, nema ništa od truda, nema ništa od takmičenja, a mi želimo da pokažemo da ima. Pored ovoga, tokom redovnog angažovanja u toku školske godine, grad Pirot izdvaja nekde oko 2,5 miliona dinara da bi učenici mogli nesmetano da idu na takmičenja, gde plaćamo prevoz, smeštaj i ishranu, a za obrazovanje i stručno usavršavanje profesora i nastavnika, što je takođe veoma bitno da bi pratili neki tempo i nivo obrazovanja u Pirotu sa ostalim gradovima u Srbiji, izdvajamo oko 8 miliona dinara. I želja nam je da ovaj novac čak bude i veći. Milica Golubović i Bojan Dranđelović, pomoćnici gradonačelnika Pirota, poželjeli su takmičarima uspeh u daljem školovanju. Na ovaj način pokazujemo da cenimo vaš trud i rad i što ste zaista pokazali veliki uspeh na državnim takmičenjima u Srbiji. Prvi put ove godine na inicijativu gradonačelnika pređemo ovakav skup, nadam se da će to postati tradicija. Ovde smo i da vam pokažemo da grad Pirot, da vaš i naš grad vodi računa o mladim, talentovanim učenicima, o mladim ljudima koji predstavljaju budućnost ovog grada i ove zemlje. Grad Pirot izdvaja oko 380 miliona dinara za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje.